Na Beogradskom sajmu najavljen je 43. Međunarodni sajam turizma, kao i prateće manifestacije 17. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema i 12. Međunarodni sajam vina Bel Wine. 43. Međunarodni sajam turizma, najznačajnija turistička manifestacija u zemlji i regionu jugoistočne Evrope, posle jednogodišnje pauze. Sajam turizma biće održan od 24. do 27. marta 2022. godine i biće usmeren ka oporavku i obnovi turističkog ambijenta, kao i promociju trendova i inovacija koji će oblikovati budućnost turističke industrije u svetu. Slogan ovogodišnjeg sajma turizma između planina i mora poziva ljubitelje putovanja da prema svojim afinitetima iz bogate sajamske ponude i velikih sajamskih popusta odaberu između tradicionalno aktuelnih morskih destinacija ili planinskog turizma i aktivnih tura i odmora. Ekskluzivne sajamske cene, ponude i paketi sa mnoštvom pogodnosti ovu manifestaciju čine omiljenom kod posetilaca, jer imaju priliku da izaberu putovanja prema svojim afinitetima, porodična putovanja, putovanja za mlade i putovanje na daleke destinacije. Zemlje koje su do sada potvrdile svoje učešće su Grčka, Turska, Crna Gora, Egipat, Bugarska, Rusija, Severna Makedonija, Tunis, Rumunija, Mađarska i Slovačka. A prvi put na sajmu nastupa Malezija sa svojom bogatom turističkom ponudom. Na konferenciji na Beogradskom sajmu povodom sajma turizma obratio se otpravni poslov ambasade Malezije u Srbiji Kajrul Tazril Tarmizi, koji je rekao da mu je čast i privilegija što predstavlja svoju zemlju u Srbiji, izrazio zadovoljstvo što dve zemlje podižu na viši nivo saradnje u oblasti turizma. Sajam turizma u Beogradu je najveći događaj u ovom domenu u regionu i Malezija prvi put učestvuje na njemu. Velika su očekivanja od predstavljanja Malezije na ovoj sajamskoj platformi, a sa promocijom malezijskih destinacija nastavit će se i u budućnosti, poručio je Tarmizi. Naveo da je posljednje tri godine pre pandemije oko 1000 ljudi iz Srbije posetilo Maleziju. Na konferenciji za medije obratila se Jelena Milenković-Orlić, pomoćnik ministra trgovine, turizma i telekomunikacije Republike Srbije, koja je izrazila zadovoljstvo što se ova manifestacija po 43. put održava na Beogradskom sajmu i istakla da su sajmovi najvažniji turistički doživljaj na kome se radi razmjena iskustva, znanja i ponuda i okupljaju svi sektori turizma. Milenković-Orlić je naglasila da razvoj turizma ima veliki uticaj na ostale privredne grane u zemlji i čitavo društvo, te objasnila da se njegovim razvojem pospešuje izgradnja saobraćajnica i infrastrukture, ali promoviše kulturna baština i resursi kojima naša zemlja raspolaže. Promociju turističkih kapaciteta Srbije biće predstavljena u hali 4 na promociji i podizanje celog turističkog sektora na viši nivo. U 4 dana nudi mogućnost ekskluzivnih sajamskih pogodnosti za putovanje i odmor, ali i degustaciju najboljih vina, rakija i gastronomskih specijaliteta Srbije. Sajam turizma, uz prateće manifestacije, prilika je za susrete poslovnih ljudi u turističkom, hotelskom i ugostiteljskom biznisu. O poslovnim aktivnostima tokom sajma turizma i još dva sajma koje će se paralelno odvijati, govorio je Dragan Zečević, koordinator projekta sajma turizma. Zečević je posetioce pozvao na 12. Međunarodni sajam vina Bel Wine, koji će se održati od 25. i 26. marta u halama 3 i 3A i okupiti vodeće proizvođače i uvoznike najkvalitetnijih vina. Pored Srbije, na sajmu vina ove godine učestvuju proizvođači vina i opreme iz Italije, Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Republike Srpske, Crne Gore, Ukrajine, Austrije, a očekuje se potvrde iz Francuske, Severne Makedonije, Portugalije i drugih zemalja. U planu je i bogat prateći program i drugim sadržajima bez kojih se ne mogu zamisliti veliki vinski događaj. 17. Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema biće održan u halama 2A i 2C i okupit će najznačajnije kompanije koje se bave proizvodnjom i distribucijom najsavremenijih proizvoda za opremanje ugostiteljskih objekata, restorana i hotela, kao i uslužnim delatnostima, novim trendovima poslovanja, snabdevanja i funkcionisanja ugostiteljskih objekata. Celodnevno dešavanje prezentacije, promocije, degustacije, združenja i nezaboravne susrete razlog su zašto posetioci vole i čekuju ovaj nezamenljivi i vanserijski događaj u ovom delu Evrope. Beogradski sajam je na ovogodišnjoj manifestaciji nastavio sa programom organizovanog dovođenja kupaca. Organizuju se poslovne aktivnosti u saradnji sa Privrednom komorom Srbije i Evropskom mrežom preduzetništva, a odvijaće se u specijalnom prostoru B2B Meetings. Dobrodošli na sajam turizma.